Eksternu maturu na području Tuzlanskog kantona ove godine će polagati više od 500 gimnazijalaca. Ovaj vid provjere znanja se u našem kantonu izvodi 14. godinu, uvažavajući opće prihvaćene standarde koji vrijede u zemljama Evropske unije. Fikret Vrtagić, pomoćnik ministra obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Ovo je 14. po redu eksterna matura, gdje naši učenici završenih gimnazija polažu ispit općeg znanja i pokušavaju da postignu što bolje rezultate. Mi na području Tuzlanskog kantona imamo 502 učenika koji će pristupiti polaganju eksterne mature. Svi su danas tu, tako da očekujemo da će se uspješno i završiti ova eksterna matura. Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona objavio je termine polaganja svih ispita, a nakon testa općeg znanja gimnazijalci će u utorak 28.5. polagati testove iz matematike, bosanskog, hrvatskog, srpskog jezika i književnosti, filozofije, biologije i historije. U četvrtak 30.5. polagat će se testovi iz fizike, engleskog jezika, hemije, sociologije, geografije i njemačkog jezika. Haris Agić, koordinator za mature u Pedagoškom zavodu, ističe da su testovi prilagođeni učenicima i da su svojevrstan presjek njihovog znanja. Ovaj danas ispit što se radi, test općeg znanja je eliminatoran. Znači, ako njega ne položimo, morat ćemo ponovo to polagati. I tako, to su vrlo kratka pitanja, 100 pitanja na bazi opšte kulture sa metodologijom isključivanja suvišnog i tako dalje. Ovo je baš jedan test zrelosti gdje će učenici pokazati maksimalnu vještinu suđivanja, zaključivanja, izbacivanja nepotrebnog i tako dalje. Od ove godine osvojeni bodovi na eksternoj maturi vrednovaće se pri upisu na neki od fakulteta Univerziteta u Tuzli, što predstavlja dodatan motiv učenicima za rad i pripremanje eksterne mature, kaže Nihada Delibe Begović Đanić, predsjednica glavne maturalne komisije za Tuzlanski kanton. Vrednovat će se po broju bodova, ali naredne sedmice će Senat definitivno donijeti odluku o kojem broju bodova je riječ. Nakon što Senat donese konačnu odluku, možemo kazati definitivno. Ali ono što je važno je zapravo da eksterna matura se vrednuje prilikom upisa na univerzitet u Tuzli, što mislim da je nekako važno i za maturante i za sve koji su uključeni u ovaj proces i da je dodatna motivacija. Eksterna matura je sumiranje kompletnog znanja koje su učenici naučili tokom svog školovanja, ali može poslužiti i kao usmjerenje pri odabiru fakulteta, odnosno zanimanja kojim će se ovi mladi ljudi u budućnosti baviti.